U istorijskom arhivu Pirot priprema se izložba povodom stogodišnjice od elektrifikacije Pirota. Uvrštena je u program Pirotskog kulturnog leta. Izložba prati istoriju elektrifikacije od prve upaljene sijalice u varoši do izgradnje hidroelektrane. Mi smo se opredelili da za tu izložbu prikažemo ono što se čuva kod nas, to su pre svega dokumenti i fotografije, na nekih 20 velikih postera u prostorijama galerije Čedomir Krstić. 9. augusta će izložba biti otvorena, tako da će Piroćanci kroz te neke naše panoe uspeti da steknu uvid u to kako je izvršena elektrifikacija varoši, kako se kasnije ta priča sa električnom strujom širila. Za ovogodišnje Pirotsko kulturno leto predviđena je još jedna izložba pod nazivom Čeh koji je postao Piroćanac. Predstavlja omaž čuvenom Karlu Skacelu. Ova postavka biće u dvorištu arhiva od 26. do 31. augusta. Istorijski arhiv Pirot planira da ove godine objavi i tri publikacije. Među njima se izdvaja knjiga posvećena predsednicima opštine između dva rata, budući da je to prvi put da se neko bavi političkim prilikama u Pirotu u tom periodu. Na ovaj način je kroz njihove biografije prikazana slika jedne epohe. Publikacija će uskoro biti pred čitaocima. Jedan od najinteresantnijih delova naše moderne istorije, kada je taj građanski Pirot prosto, eto, živeo nekim punim plućima, kada je funkcionisanje lokalne samouprave bilo zaista na visokom nivou. Kroz njihove živote ćemo, eto, otvoriti i neke priče vezane za političku klimu u varoši, za stremljenja tih društvenih elita tog doba, prosto jednu klimu koja može da se prati kroz život tih ljudi i naročito kroz njihove mandate. Biće nastavljeno i publikovanje zapisnika sa sednica lokalnog parlamenta. Ovog puta obuhvatit će period do početka Drugog svetskog rata. I ovo štivo biće uskoro u štampi. U saradnji sa Udruženjem istoričara Pirota do kraja godine biće izdata još jedna publikacija slične tematike o istoriji Pirota u tim ratnim godinama.